Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, dobrodošli na YouTube kanal Fudbalskog saveza Beograda. Kao što ste već navikli, vikendom prenosimo i najzanimljivije utakmice Beogradske zone. Ovog puta nalazimo se na stadionu Fudbalskog kluba Železnik, gde kao domaćin u ovoj takmičarskoj sezoni 23-24 nastupa Fudbalski klub Umka iz Umke. Dočekat će ekipu Šušnjara iz Lazarevca. Naravno, predstavit ćemo i aktere ovog duela, ekipa Šušnjara, koja će igrati u crveno-crnoj opremi, igraće u sledećem sastavu. Na golu Uroš Grčić, koji je kapitan tima, broj 2 Vladimir Bošković, 3 Nikola Đuketić, 4 Nenad Miljković, 5 Nikola Đurić, 6 Bojan Marinković, 7 Nikola Perišić, 8 Luka Lazarević, 9 Ivan Marković, 10 Darko Krstić, 11 Andrej Stojković, šef struke, Nenad Piksi Kovačević, dobro poznat po fudbalsko ime. Sa druge strane, ekipa Umke koja će igrati u plavo-beloj opremi. Na golu broj 1 Vladimir Lukić, 2 Jovan Vesić, 3 Miloš Trnić, 4 Marko Vujetić koji je kapitan tima, 5 Nikola Stanković, 6 Petar Istić, 7 Stefan Aleksić, 8 Marko Stojanović, 9 Dušan Cakić, 10 Dušan Milutinović i 11 Ilija Đorđević. Šef struke na ovom meču biće Milovan Šarčević. Glavni sudija meča je Jordan Ignjatović, njegovi pomoćnici Božidar Čolaković i Aleksandar Tomić, delegat susreta i kontrolor suđenja je Zoran Krstić. U principu sve je spremno. Počelo je prvo poluvreme. Dakle, napadom ekipe Šušnjara, koji će u prvom poluvremenu napadati sa vaše desne na levu stranu ekrana. Nedavno je, par minuta pre početka, stigli su oni, čini se, najvatreniji navijači Šušnjara. Nekih, hajde, 150 do 200 gledalaca na ovom zaista lepom zdanju fudbalskog kluba Železnik, nažalost, koji odavno već nije u vrhu, ili, kažemo, u toj nekoj prvoligaškoj ili superligaškoj konkurenciji, nekadašnji osvajač i nacionalna kupa naše države, mislim da je to bilo 2010. Možda i greši, možda malo kasnije, ali dobro. Vidjet ćemo, naravno, kako će teći ovaj meč. Što se tiče poretka na tabeli, trenutno na prvom mestu Beogradske zone, Ofko Budućić iz Udovica sa 42 boda. E da vidimo samo napad ekipe Šušnjara. Evo lopte na desnu stranu. Dobra intervencija za sada Ristića. Biće to out za Šušnjara. Dakle, prva Ofko Budućić iz Udovica 42 boda. Druga Ravna Gora iz Barajeva sa 41, koja je juče zabeležila pobedu, dakle ima meč više. Treća Kongrap 36, četvrti Šušnjar 36, šesti Bsk ima 36, Umka je peti Bsk, a Umka je šesta sa 30 osvojenih bodova u prošlom kolu. Šušnjar je na domaćem terenu deklasirao Ofka Žarkovo sa 4-0, dok je Umka poražena na gostovanju u Medošnicu od ekipe Napretka 2-1. To su neke generalije, da se malo sada posvetimo i susretu. Da vidimo napad gostiju po levoj strani. Đuketić, bilo upućena lopta ka Stojkoviću. Evo sada Krstića, Krstić, lopta za Stojkovića. Kod njega odmah Stanković. Loptu je odmah Vujetić, pa zatim Petar Istić. Lopta na levoj strani za beka Trninića. Trninić pokušaj da se odmah uposli Ilija Đorđević, jedan od dvojice bonusa u ekipi Umke, to je i pravilo, dakle, Beogradske zone, ne samo Beogradske zone, nego svih zona, svi u ovoj sezoni po dva bonusa moraju da igraju. Prvo poluvreme, to su Ilija Đorđević sa brojem 11 i broj 4, Marko Vujetić, koji je kapitan tima Umke, sa druge strane u ekipi Šušnjara, bonus broj 4, Nenad Miljković i broj 7, Nikola Perišić. Đuketić, ne baš najsjajnije bačen aut, Ristić, pa lopta za Vesića. Ponovo Ristić. Čini mi se, ili ovo, da, broj 6. Petar Ristić, nije lopta stigla do Ilije Đorđevića, dobro postavljen i Vladimir Bošković. Đurić, lopta za Perišića. Perišić, mislim da će ovo biti ofsajd ukoliko lopta stigne do Ivana Markovića, ali iskusni Ivan Marković je video, to nije ni krenuo ka njoj, mada je bila i daleko dosta od njega. I pošušteno, dosta iskusan tim. Najstariji igrač na terenu je Nikola Đurić, štoper sa 30 i skoro 5 punih godina. Ali dobro, da se vratio meč lopta na levu stranu ka Đorđeviću, neprecizan pas, biće out za ekipu Šušnjara, izvešće ga igrač sa brojem 2, Vladimir Bošković.
svi igrači njegove dobro pokrivene. Lopta išla ka Markoviću, ali dobra intervencija, čini mi se, Stefan Aleksića, ukoliko sam dobro vidio. Ne, nije bio Stefan Aleksić, nego broj 9. Dušan Cakić se dobro snašao. Marko Stojanović. Lopta na desnu stranu za Vesića, Vesić. Ono lopta za Stojanovića, Stojanović, imali prekršaja? Ne, da ipak da. Došlo je do kontakta, start. Išli smo Bojana Marinkovića, slobodan udarac. Evo i prve prilike da se ozbiljnije ugrozi jedan od golmana. Ovoga puta golman Šušnjara, Uroš Grčić. Nekih 25 metara od prilike od gola golmana gostiju. Može da, dobro da se šutne, pogotovo levonogi futbaler. Da imamo dalje će to biti broj 3, Miloš Trnić. Da vidimo ipak od lopte Cakić tu i Miloš Trninić. Da li četiri igrača Šušnjara u živom zidu. Cakić direktan udarac ka golu, živi zid jesno zakačio lopte, evo prilike. Pokušava tu Vujetić nešto da uradi, Vujetić. I prvi korner na ovom meču za ekipu. Unke. Miloš Trnić kod lopte. Dobra lopta, ali odličan skok nekog u odbrani gostujućeg tima, pre svega Nikola Đurić. Na kraju lopta u autu za goste. Vladimir Bošković sa loptom. Bošković, lopta ka Krstiću. Dobro postavljeni Trninić, uspeli su fudbaleri domaćeg tima da oduzmu tu loptu. Ristić. Ne stiže lopta do Đorđevića. Marko Stojanović. Dušan Milunović. Pa zatim dobar prijem Stefana Aleksića. Aleksić i dalje. Namešta se udarac, udarac Aleksić je izblokiran od strane Marinkovića. Milunović. Aleksić. Aleksić i dalje pokušava. Aleksić u duelu sa Lazarevićem. Lazarević bolji u tom duelu. Na kraju Aleksić napravio prekršaj. Ponovo lopta za fudbalere Unke. I novi prekršaj Aleksića nad Lazarevićem. Lopta sada pripada ekipi Šušnjara. Đuketić. Lopta na desnu stranu za Boškovića. Bošković. Ipak pod pritiskom, čini mi se, Trnića. Mora da se vrati malo nazad. Bošković i Trnić u duelu. Poslednji igrao Bošković. Nisu zadovoljni fudbaleri Šušnjara ovom odlukom, ali dobro. Sudija tu pomoć sa one strane. Sad Aleksandar Tomić bio blizu, tako je procenio. Stojanović. Vesić. Vraćena lopta nazad za Vujetića. Vujetić. Trninić. Nije prošao pas u sredinu ka Cakiću. Na kraju lopta za golmana Grčića. Grči za Miljkovića. Miljković pa Đuketić. Nije uspio Đuketić ovu loptu da iskontroliše. Malo lošiji pas Miljkovića. Ali za domaći tim za sada mirna utakmica, bez nekih uzbuđenja ni na jednoj ni na drugoj strani. 8 minuta se igra. Aleksić, možda i rukom se poslužio, ali dobro, Aleksić, dobar start Boškovića. Imali kornera? Ne. Out kraj same korner zastavice. Terenska inicijativa domaćeg tima. Ali za sada bez uzbuđenja i pred jednim i pred drugim golom. Milunović. Trninić.
Evo opet za Marka Stojanovića. Stojanović je namešten udarac, ali jak fore dao. Imali sada kontre za goste. Stojković. Stojković i dalje sa loptom sporo. To ide Krstić. On nema tu njegovi saigrača Krstić, pa lopta nazad za Lazarevića. Lazarević na desnu stranu za Vladimira Boškovića. Bošković. Bošković prolazi Trnića. Centar šut Boškovića. Dobar centar šut, ali ipak lopta možda i previše blizu. Otišla golmanu Vladimiru Lukiću, koji je lagano uhvatio tu loptu neka 3-4 metra od svoga gola. Vesić. Milunović. Aleksić izgubio loptu. Aleksić u duelu sa Đukićem, ipak je uspio da zadrži na kraju tu loptu. Vujetić. Trninić. Ponovo Vujetić. Ristić. Dobro lopta za Stojanovića. Stojanović. Udarac Stojanovića. Nije loš udarac. Prvi udarac u okvir gola sa preko 25 metara. Ali sigurna intervencija golmana Uroša Grčića. 10. minut meča. Marko Stojanović. Đurić. Miljković. Đuketić. Jača lopta za Stojkovića koju nije uspio da primi Aleksić. Evo lopta za Đorđevića. Đorđević. Đorđević neprecizno ka Milunovića, nije lopta stigla ni do Cakića. Nema prekršaja Krstić. Marković. Lopta za Perišića. Perišić ponovo ka Krstiću. Krstić, dolazi mu tamo Ristić. Dobro ga je zatvorio Ristić, mora Marković da se vrati nazad. Dobar potez Boškovića, oslobodio se Đorđevića i dalje Bošković. Centar šut Boškovića, iskusni. Stanković za sada to rešava. Stojanović, nema panike, Milunović. Neprecizan pas ka Stojanoviću, odmeo loptu Andrej Stojković. Stojković za Đuketića. Cakić nije uspeo da mu oduzme loptu, napad sada za Šušnjar. Krstić, okružen trojicom, četvoricom igrača. Imali prekršaja? Ne. Milunović, greši Milunović. Dosta grešaka je na jednoj i drugoj strani. Nikola Stanković. Iskusni Stanković, 36 godina, napuniće 21. maja. Na kraju aut za domaći tim. Trninić vraća loptu za Ristića. Stanković. Neprecizan pas Stankovića, uludo potrošena lopta. Lopta za Grčića, golmana gostiju, pa zatim Đurić. Đurić na desnu stranu za Boškovića. Bošković, neprecizan pas ka Perišiću. Lopta u autu pripada domaćem sastavu Ristić. 12. minut se igra i dalje 0-0. Stanković. Aleksić. Star Đuketić je ponovo Aleksić na zemlji. Mislim da je drugi put Aleksić oboren. I prilikom onog slobodnog udarca. Kada je Živi Zidar odradio svoje, da vidimo sada. Kod lopte dolazi Ristić. Da li će to biti direktan udarac ka golu, mada je ovo malo daleko, pa kažem, blizu 30 metara. Odo Kuzno. Da vidimo. Dva igrača, tri igrača u Živinu zidu. Tu je Ristić, tu je Milunović kod lopte. Ristić, dobar udarac, pored gola. Bio je tu Uroš Grčić, za svaki slučaj da je išlo u gol, stigo bi je. Ali onako zanimljiv pokušaj Ristića u 13. minutu. Dva daleko pokušaja domaćih. Prvo Stojanović iz igre koji je bio precizniji, ali pravo u golmana. Dobro postavljeno Grčića, sada pored gola i slobodnog udarca. Prilike neka slična udaljenost, malo iskusa obilo sa desne strane. Aut je za ekipu Umke koja je definitivno ima terensku inicijativu. Angažovanija je za sada, ali dobro, to ne mora ništa da znači. Milunović, Trninić,
Lopta ka Aleksiću, ali dobro postavljeni. Miljković. Evo lopte na desnoj strani za Vesića. Vesić i Stojković u duelu. Aleksić. Pokuša se prebaciti teže igre. Sada na levu stranu domaćeg tima. Evo lopte za Vujetića. Vujetić, Đorđević ulazi za odbranu. Da li će stići? Đorđević jeste uzeo tu loptu. Sred njega Bošković, Đorđević. Centrirana lopta, dobar, zanimljiv pokušaj Cakića, atraktivno, ali nije bilo opasno realno. Treći pokušaj domaćih u 14. minutu, Dušan Cakić. Organizuju gosti Mira, napad Lazarević iz poslednje linije odbrane, jer žele da preskaču igru. Đurić, Miljković, Stojković, da li će lopta stići do Krstića? Ne. Ne, to je broj 9, pardon, Marković. Nešto uspio da odigra Dizondi out, Marković za svoj tim, Đuketić. Lopta ka Markoviću, Marković bolje u skoku od Stankovića, ali ne stiže lopta do njegovih saigrača, Stojanović, Milunović. Stanković, Paristić. Levo je sam Trninić. Trninić, evo lopta za Đorđevića. Đorđević u duelu sa Boškovićem koji je igrao poslednji. Bošković, korner broj 2 za ekipu Umke. Izvođač Stefan Aleksić. Nabačena lopta, da li to lopta bilo sa Tivoli do Grčića. Nastavak meča, novi centar šut, može bude opasno. Imali prekšaj, golemano, da, prekšaj Stankovića nad Urošom Grčićem. Morate se tačiti kad Grčić se ostalo travi. Nastavljen je susret, izgubili su gosti loptu. Može li Đorđević do nje? Ne. Ostao jedan igrač ekipe Šušćara na travi. Golman domaćih Lukić sportski izbacio loptu, 17 minuta. Šta bi? Pridigao se igrač ekipe Šušćana, to je broj 7, Nikola Perišić. Jedan od bonusa. Nastavak susreta. Lopta na desnu stranu ka Vesiću. Vesić, došao tu Stojković da pomogne odbrani. Uspio je za kratko Stojanović. Evo lopta za Vesića, desno je Aleksić. Vesić, nabačan lopta ka Cakiću. Daleko i pokod njega. U 5 metara lopta za Uroša Grčića, koji je dosta sigurno deluje danas. Bošković, pa zatim, mislim da je ovo broj 6, Marinković jeste. Lopta za Đuketića, Đuketić. Marković nije uspio stignuti lopte, dobro postavljen Stanković. U duelu Lazarević i Milunović na kraju. Out kome? Out za ekipu Umke. Vesić sa loptom. Lopta skroz na drugu stranu. Nije stigao Trninić, ali se vraća u
posjed ponovo futbolera Unke Ristić, pa Stojanović. Lopta na desnu stranu za Vesića, Vesića, lopta ka Aleksiću. Jači pas malo i Aleksić bio neodlučan. Imaju ideje kako da dođu tu pred gol futbaleri Umke, ali fali ta sama završnica. Da sada se uspešno ekipa Šušnjara brani. Čeka svoju šansu. Lopta na desnu stranu ka Perišiću. Marinković, Bošković, evo lopta za Krstića, Krstić. Izblokiran od strane Stojanovića, čini mi se. Prekriši sada Milunovića nad Krstića, duel dve desetke. Ali mislim da veći problem možda bude eventualno povreda Marka Stojanovića. Biće potrebna lekarska intervencija za Marka Stojanovića. Nadam se da nije reč o težoj povredi. Doktor Marija Mitrović odlazi da pokuša da proba da vidi šta je sa Markom Stojanovićem. Moguće da je obnavljaju neke stare povrede, bar tako nam je obnavljaju neki ljudi sa tribina, dakle navijači Unke, vjerojatno bolje znaju od nas stanje u klubu i šta se dešava sa igračima. Vidjet ćemo. Ovo dva protivnika su već odigrali jedan prvenstveni meč u prvom delu sezone. Šušnjar je kao domaćin u četvrtom kolu slavio rezultatom 1:0. Imate priliku da vidite i trenera ekipe Šušnjara, Nenada Piksija Kovačevića. Nekadašnji fudbaler Crvene zvezde. Za Crveno-Bela odigrao blizu 100 utakmica, bio u budućnosti iz Banatskog Dvora iz onih prvoligaških dana, 43 utakmice. Najbolju karijeru što se tiče inostranstva ostvario u francuskom Lansu, 128 utakmica za nacionalnu selekciju. Srbije, Crne Gore i Srbije, ukupno 25 mečeva. Kao trener radio u Podunavcu iz Belegiša, Sopot u prvoj Iskri iz Bariča, Vršcu, Radničkom i Sremskog Mitrovice i OFK Kikindi. Za sada Marko Stojanović izlazi. Ha, ne mogu da kažem ni da će moći, ni da neće, vidjet ćemo. Biće to veliki hendikep za ekipu Umke ukoliko Marko Stojanović ne bude mogao da nastavi meč. Vidjet ćemo. U krajnjem slučaju, izlazi uz pomoć doktorice Marije Mitrović. Dosuđen je slobodan udarac za ekipu Šušnjara. Izgledat će moći, bar po nekim prvim reakcijama, ali vidjet ćemo naravno kraju napad za ekipu Šušnjara. Pokušao je Đuketić da upusti Stojkovića. Možda i neće moći Marko Stojanović, vidjet ćemo u krajnjem slučaju šta će sve biti. I dalje je van igre. Domaćin se igrače manje. Đurić. Lopta na levu stranu za Lazarevića. Lazarević. Stojković. Gubi loptu Stojković, pokušava Cakić da je zadrži. Cakić dobar. Aleksić. Cakić. Vujetić. Mislim da je daleko lopta od Aleksić, ali dobro, malo da stigne, došao je tu iz drugog plana Bojan Marinković, da odnese tu loptu. Borbeni Vesić. Aut, zaduži ekipu Umkea, vraća se u igru Marko Stojanović. I dalje ima tu bolnu grimasu na licu, ali vidjet ćemo, Cakić, Vujetić. Slabo. Da kažem, centar šut ili slaba lopta Vujetića, Stojanović, i dalje Marko Stojanović. Milunović. Đorđević, ne prolazi lopta za Stojanovića. Na kraju prekršaj Milunovića u napadu nad Marinkovića. Slobodan udar za ekipu Šušnjara, Đurić kod lopte. Đurić pa Miljković, dva štopera. Ekipa Šušnjara, Đurić, skoro 35 godina.
Miljković, 20 napunio u januaru. Bošković. Bošković ulazi udarac Boškovića. Prvi pokušaj fudbalera Šušnjara na ovom meču da upute udarac. 24. minut, dakle polovina igre je prošla u prvom delu. Šut Vladimira Boškovića. Lopta za golmana domaćih Vladimira Lukića. Ide ka Cakiću, Cakić dobro glavom do Aleksića, ali sada loš pas Aleksića, Miljković, Bošković, nese lopta na desnu stranu za Perišić. Evo lopta ka Cakiću, Cakić ispred njega je samo Miljković, Cakić. Rukom se poslužio Cakić da stekne prednost, dobro je to video sudija. Jordan Ignjatović. Slobodan Udarac je bio dosuđen za gostujući tim. Đurić. Krstić. Prekršaj Cakića. Kretala se lopta, morat će ponovo se izvede ovaj prekid. Đurić, lopta ka Krstiću, ali seče to borbeni Stojanović, Vujetić, na levoj strani ima Đorđevića, ipak Milunović, sada tek Đorđević, ali usporeno to malo. Prekršaj na Đorđevićem, opomena da li je to za ili karton. Prvi žuti karton na meču, broj 2, fudbaler Šušnjara, Vladimir Bošković. Stojanović, lopta na levu stranu za Milunovića, Milunović pa Trnić, Trnić, centru Trnić je izblokiran. Bošković, ponovo siže za Stojanović, Stojanović, Trnić na malom prostoru kombinuju. Milunović, centru Milunovića, nestiže lopta do Aleksića, sjajni Đuketić u odbrani. Na kraju sve to raščišćava Luka Lazarević. Ispred Marković, odliči Stanković, tu i Stojković. A možda je bilo prekršaja, ali dobro, nastavak meča. Trnić. Tačnije Vesić. Vesić pa Vujetić. Lopta za Ristića. Evo sada lopta za Trnića, Trnić. Pokušat će probije Trnić, tamo je bio Perišić, dobar sad Perišića, samo out za domaće. Milunović. Napad za ekipu Unke. Nisu opet uspeli ništa da urade. Nisu opet ništa uspeli da urade. Domaći udarac iz daljine, pored gola. Sada tu malo komešanje na tribinama, ali tu su među navijačima, ali bit će sve to u redu. Korner je to, korner broj 3 za ekipu Unke. Korner će izvesti Aleksić. Dobra lopta, nastavak meča, ali lopta sada za Milunovića. Nastavak meča Milunović. O, izgubio loptu Milunović, imali prilike možda za kontranapad ekipe Šušnjara. Nastavak meča. Aleksić. Stanković. Vesić.
Evo lopte za Vujetića, Vujetić. I dalje Vujetić. Ne stiže lopta od Cakića, dobro postavljeni Đurić, ali daleko lopta od Markovića, pokušava Krsti da dođe. Stanković vraća za golmana Lukića. Ristić. Evo lopta za Đorđevića, Đorđević. I dalje Đorđević, evo lopta kod Cakića, izbija to Đurić. Ristić dosta daleko, tu je sada Marković, pokušat će Perišić nešto da uradi, ali vrlo brzo izgubio loptu. Milunović. Milunović i dalje. Centar šut Milunović, ali lagana lopta za Uroša Grčića. Dalje lopta kod Grčića. Prejako centrirano i neprecizno ka Stojkoviću. Vesić. Novi aut za fudbalere Umke. 30. minut igre, 0-0. Ristić. Lopta na desnu stranu za Vesića, Vesić. Cakić nije uspio da primi tu loptu, Marinković. Lopta za Boškovića, Bošković. Lazarević, lopta na levu stranu za Đuketića, Đuketić, neprestan pas ka Stojkoviću, Marković pokušava, ostao je Đuketić na travi, nije bilo to nikakve namere od strane Aleksića, čini mi se slobodan udarac za ekipu Šušnjara. Đuketić, možda sada prilika da se prvi put ozbiljnije ugrozi gol Vladimira Lukića. Đuketić, slabo ovo izvedeno, da ne kažem nebu pod oblake, ali neprecizan pas, bilo je previsok čak i da golman pokušava da hvata. Lopta završila gol autu. Trnić, napad sada za Umku. Dobro postavljen i Lazarević. Napad gostiju po desnoj strani Perišić, vraćena lopta nazad za Boškovića, boga mi. Dosta je hladno, danas u čitavoj Srbiji, sada je još više zahladnalo. Neki oblaci, nadamo se će izdržati bez kiše, mada u principu mi nemamo ovaj problem. Stadion u Vodu Železniku zaista u sjajnom stanju, pogotovo za četvrtoligaški rang, za Superligu. Ne bi bilo mnogo problema ovde da se igra. Vjerojatno uz neke sitnije prepravke, ali pokrivena velika tribina. Stojanović, Cakić. Izgubio loptu Cakić. Evo lopta na levoj strani, napada Šušnjara, Stojković. Stojković i dalje Stojković. Kasna lopta za sada za Markovića, trebalo je to ranije da ide. Uspeo je Ristić to da skloni. Evo prilike, uff, kako je ovo bilo blizu. Dobar pokušaj, mislim da je Perišić šutirao. Bacio se koliko je dug Vladimir Lukić. Najopasnija situacija pred jednim, pred drugim golom. 33. minut. Nikola Perišić. Nezgodno moglo da bude. Nastavak meča, Ristić. Lopta ka Aleksiću. Dobar uskok u Đuketić. Vujetić. Uf, neprecizan pas ka Trniću.
a ovo za Šušer kao da se polako oslobađa tog pritiska ekipe Umke. Nije bilo tu mnogo prevelikih prilika za domaće. Žuti karton za Milunovića. Prvi žuti karton za domaće, drugi ukupno na meču. Po jedan žuti karton na obe strane. Dušan Milunović. Ponovo kod lopte Đuketić. Đuketić, sad već bolji centar šut. Morat će da se ovo ponovi, da vidimo šta se dešava. Vujetić i Stojković su bili u duelu. Sada razgovor sa sudijem Jordanom Ignjatovićem. Ponovit će se ovaj slobodan udarac da ga izvede Đuketić. Sve je u redu. Imate priliku da vidite sudija Jordana Ignjatovića. Đuketić, dobar centar šut, ali najbolji skok je bio Stanković. Rašišća to Trninić. Kažemo, po ovih poslednjih nekoliko minuta period bolje igre i nadmoćne igre ekipe Šušnjara. Aut je za goste, izvešće ga Vladimir Bošković. Dobro se snašao Stanković, Aleksić ne baš najbolje ispucavanje. Trninić, evo lopte ka Cakiću, bolje postavljeni Đurić. Perišić pokušava, ali Ristić bliži lopti, Trninić. Borbeni Cakić. Jeste bio star sa dve noge, išao je na loptu, ostao je tamo na travi, jedan fudbaler Šušnjara. Bez žutog kartona je prošao Cakić, da li je to broj 8 Lazarević ili već ko, nije ni važno, ali u tom smislu moće da nastavi meč, nije bilo to nikakve namere. Broj 6, Marinković. Đurić kod lopte. Đurić za Lazarevića, Lazarević. Đurić. Krstić, u ofsajdu se našao Perišić. Sada na travi, desni bek gostiju, Vladimir Šušnjar, polako ulazimo u finiš prvog dela, 37. minut se igra. Bilo je nekoliko prekida, moguće će biti minut ili dva nadoknade, ukoliko ostane ovako. Slobodan udarac izvodi golman Lukić. Lukić za Stankovića, Stanković. Prilazi mu Krstić, Stanković. Lopta ka Vesiću, ali nije uspio Vesi da je pošalje gde je hteo. Imali sada prilike za napad Šušnjara, Stojković. Prošao je Vujetića. I dalje Stojković. Na kraju dolazi tu Marko Stojanović. Signaliziraju navijači domaćeg tima da je bila ruka Stojkovića prilikom onog uklizavanja Stankovića. Možda je bilo, ali dobro. Sudija nije video, nisam ja to kažem video, da li jeste, nije. Aut je za ekipu Šušnjara, Đuketić. Krstić, ponovo Đuketić. Centar što Đuketić na prvu stativu. Lagana intervencija Vladimira Lukića. Lukić, neprecedno ka Cakiću, stiže samo lopta do golmana protivnika Uroša Grčića. Đurić, Miljković. Lazarević. Đurić, umalo ovde preseče. Vujetić, pokuša Stojanović da dođe do lopte, Stojanović i Krstić, Ristić. Evo sada lopta za Stojanovića, Stojanović ka Đorđeviću, da li su to Đorđević i Aleksić promenuli strane.
izgleda da jesu. Sada će Đorđević biti desno krilo, Aleksić levo. Novi aut za goste. Ponovo Đukitić. Đuketić. I još jednom aut, malo bliže golu, ali za sada ništa ne dobio s ovim autima. Fudbaleri Šušnjara, kao osnovni domaći što nisu dobili. Jel su imali te neke aute blizu šestesterca. Stojković, da li će Đuketić stići? Đuketić, dobar centar šut. Malo nesigurnosti Lukića, ali dobro, sve u redu. Kontakt sa napadačima. Gostiju dosuđen slobodan udarac za domaći tim. Lukić. Ristić. Evo lopte za Aleksića. Aleksić sada po levoj strani deluje. Aleksić, lopta ka Đorđeviću. Đorđević u ofsajdu bio. Počeo da izađe. Ali kasno je to bilo, ali sve ide. Nije bio ofsajd, ne bi stigao od lopte, previsoko je bilo. Grčić. Golman gostujućeg tima će izvesti ovaj prekid. 41. minut je počeo, poslednjih 5 minuta prvog dela. Ako ne računamo eventualnu nadoknadu. Stojković. Stojanović bolje u skoku, on je igrao loptom. Krstić. I dalje Krstić, međutim daleko je od gola. Marinković mora vratiti loptu nazad za Miljkovića. Miljković, pa Đuketić. Evo lopta za Perišića, Perišić u ofsajdu. Dobro stoje u odbrani futboleri. Umke. Ristić, dolazi Vujetić. Stanković. I dalje lopta kod Stanković. Stanković za Vesića, Vesić. Đorđević. Đorđević, evo lopta za Stankovića koji je u ofsajdu. Otišao Stanković kroz. U napad kao desno krilo, mada mu je osnovna pozicija štoper. A na kraju se našao u ofsajdu. Zanimljiv pokušaj domaćih. Evo lopta ka Stojkoviću, Stojković. Dobro, lopta Stojković, uf! Lopta u gola, u korneru, pardon, umalo bude autogol, Ristić ipak intervenisao ispred Perišića, prvi korner za ekipu Šušnjara. Da vidimo kako će svoj prekid pokušati da iskoriste gosti, naravno Đuketić odlazi da izvede. Đuketić, gužva u kaznenom prostoru domaćih, Đuketić. Najbolji skok u Vujetić. Uf, kakav je to udarac bio. Boškovića, gosti traže penal, da li je lopta nekog zakačila ruku ili nije, ne znam. Vidimo se neki krenuli kad sudi, ali su brzo odustali, Aleksić. Lopta je za Milunovića, Milunović nije uspio da skontroliše tu loptu, nastavio se susret, nije bilo puno vremena za eventualne proteste. Milunović. Slab pas Vesića. Dobar šut je bio Boškovića. Ali
Ne, izblokiran je tamo lopta, je pogodila neka u kazanom prostoru domaćeg tima. 44. minut je počeo. Finiš meča, poslednji 45. minut prvog dela, je lopta na desnu stranu za Vesića, ali dobar, Stojković se vratio odbranu, Đuketić, Krstić, Krstić, Ristić dosta visoko za Krstićem, dobar prekršaj Ristića. Imaće šta da kažu i jedan i drugi trener i šef i trener domaćih Milan Šarčević i šef struke gostiju Nenad Kovačević svojim igračima. Ne mogu biti zadovoljni domaćin. Bolji tu do 20. nekog minuta. Posle gosti preuzeli inicijativu. Realno nerešeno. Bilo bi lepše da je 1-1 recimo ili 2-2, ali dobro. Vidjet ćemo drugo polovreme. Aleksić. Aleksić i dalje. Dobar stav Đuketić. Aut je za Umku. Ostaje Aleksić tamo na travi. Nadamo se da će ustati, da nema, da nije neki teži udar, zovem, mislim da nije. Isteklo je regularno 45 minuta, igraće se nadoknada. Vujetić, Vesić, vraća loptu za Stankovića, Stanković. Stanković za Ristića, Ristić. Stojanović, Milunović, Vujetić. Vesi, centar šutna Cakića, Cakić pokušava, ni iz drugog plana, nije uspio Aleksić. Milunović. Vraća loptu za Vujetića, Vujetić. Vesić, Milunović. Lopta ide nazad za Stankovića, pitanje koliko još ima vremena za ovaj napad. Ristić, lagana lopta. Nezgodan, nezgodan pad Grčića. Neoprezan je ovde bio Đorđević. Novi udarac po leđima. Ulazi doktorica Marija Mitrović. Druga intervencija na terenu. Nadamo se da je sve u redu s Urošom Grčićem. Nije ovde bilo namera strane Đorđevića, više je to neiskustvo. Dobio ipak žuti karton, kažem više to zbog te neke neopreznosti, nego neke namere. Drugi žuti karton za fudbalere Umke, prvi dobio Dušan Milunović, kod gostiju Vladimir Bošković. Pridigao se Uroš Grčić, to je najvažnije da će moći da nastavi meč. To bi bilo to što se tiče prvi 45 minuta jednog od derbi mečeva Zonske lige Beograd 19. kola. Umka Šušer na stadionu fudbalskog kluba Železnik, gde Umka igra kao domaćin 0-0. Onako, ne možemo biti baš prezadovoljni viđenim na terenu. Jedna tvrda, muška utakmica, naravno nema mnogo faulova, ali onako, bez i puno pravih prilika. Domaćinom pripalo prvih 20-25 minuta, drugi deo prvog polovremena pripao gostima. Bilo je šuteva, ali nije bilo onih 100% prilika. Nadamo se da će za 10-15 minuta, kada startuje drugo polovreme, biti boljeg futbala, mada je dosta hladno za igranje. Teren jeste dobar, ali, kažem, vidjet ćemo šta će nam doneti nastavak meča. Čujemo se za 10-15 minuta.
Poštovani prijatelji, još jednom dobrodošli na YouTube kanal Fudbalskog saveza Beograda. Evo nas na početku drugog poluvremena utakmice 19. kola Beogradske zone sa stadiona Železnik. Se javljamo Fudbalskog kluba Železnik, gde je domaćin igra kao svoje mečeve, igra kao domaćina ekipa Umke. Umka Šušnjar za sada je 0-0 nakon prvih 45 minuta. Onako gledajte na solidnu fudbalsku predstavu, ali daleko od toga da možemo biti zadovoljni. Dve ekipe koje sigurno mogu i znaju mnogo bolje. Što se tiče nastavka meča, za sada imamo jednu izmenu koju vidim u ekipi Šušnjar. U igre igrač sa brojem 18, Aleksandar Blagojević. Vidjet ćemo da li je ušao na igrača sa brojem 7, Nikole Perišića koji je pokrio tu poziciju i koji je bio jedan od bonusa. Sam tipu sve je spremno za drugo polovreme. Prvi su centri krenuli domaći igrači. Perišić izašao, dakle, Šušnjar u sastavu Grčić, Bošković, Đuketić, Miljković, Đurić, Marinković, Nazarević, Marković, Krstić, Perišić i Blagojević. Sa druge strane, mislim da za sada nema izmjena ekipi Umke, dakle isti oni igrači koji su počeli meč. Lukić, Vesić, Trnić, Vujetić, Stanković, Risić, Aleksić, Stojanović, Sakić, Milinović i Đorđević. Oni koji su tek sad uključili, ekipa Šušan u crnoj opremi u plavu belom dresu na baleri Umke. Šta će nam dobiti nastavak meča? Ekipa, kažem, Šušnjar 36 boda, Umka 30. Đuketić, ali uvijem Đuketića po strani Đorđevića. Đorđević i dalje na desnoj strani. Već je jedan propon da igra na levu, to su ono za njenog mesta. Đuketić se sve prekide. Opet je Marković, ali dobro kao sam nekako što se bavio sa Stanković. Evo upravo ovo, tako od Blagovića, Blagović pokušava da prođe. Tri igrača oko njega. Jedan faul, nisu zadovoljni baš zvonu tu igrača, ali ovdje su nisko momentu mi, ali sada može i da bude opasno. Vidimo kako će ovdje kako će zestiti, da će se ovdje biti izvođač. Blagojevića. Taj Đuketić sa loptom. Vujetić. Evo lopta za Milunovića. Milunović ima koliko prođe. Milunović prolazi centar šut, ali slab. Centar šut. Vujetić. A i komputo je solo. Lopta za Lazarevića. Sjajan sam Stankovića. Prvi kroz na desnom za Milunovića. Nema osvaj da Milunović. Milunović i dalje, centar šut Milunović, biće korner. Korner broj 4 za ekipu Umke. Gosti su izveli 1. Korner ima 0-0 u golovima. Namačan lopta
na prvom hitiju, Cakić pokušava atraktivno. Ali, dobro se snašao Miljković. Evo lopta za Vesića, Vesić vraća lopta na razlog za Vesića. Vesić. Pa Lukić. Lukić za Ristić. Lopta za Milunovića, Milunović je prošlo prošlo lopta potpuno sa tom Boškovića i Marinkovića. Marković, dobro čuvan Marković u prvom delu. Ristić, Vujotić, nepocenu Kamelunović, zatim Bošković, pa zatim Stanković glava. Pa možda odigrava Bošković na prvom stranu za Đukitića. Zavezao pa Stojkoviću, ali je prvom se zavezao pa Stojkoviću za Đorđevića. Ovo je sada za Stojkovića, Stojković, dobro nabačeno lopta, ovo je sada za Marković, Stojanović, ovo je sada za Stojanović. Kojica igra crno sa 2011 i se preče Stojković, ali Đorđević. Ristić, uz posljednje glede, odmah da uđe u Valeri Lomice, Ristić. Stanković. Vesić, ne. Sjajna ideja Marka Stojanovića, ali malo jači pas, nije uspio to da stigne ni Vesić. Đurić. Krstić, Krstić. Krstić, dalje s Markom. Krstić, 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 Krstić. Grčića nije uspio da stigne do nje, Aleksić. Stojković. Nabaca na lopta. Oni su nisi su se nije sa kontraju su odbaca lopta van igre. Nastavak meča, Stojković. Aut je za goste, Đukitić kod lopte. Đukitić izvesti ovaj prekid. Guža u kaznom prostoru. Domaćih Stojković. Kraj lopta za Đorđevića, Đorđević za Milunovića. Milunović. Aut je za ekipu. Šušnjara Đukitić, nabačena lopta ka Markoviću, još jednom dobar Ristić u odbrani. Ušao sada Marinković, lopta na desnu stranu. Novi centar šut, odličan Ristić još jednom. Vesić. Da li će Vujetić stići lopte, borbeni Vujetić.
ali Miljković vratio loptu za Grčića, Grčić na desnu stranu do drugog štopera Đurića, Đurić, pritisak Cakića, evo lopta za Uroša Grčića. Đuketić, Marinković. Evo lopta ponovo za Đuketića. Dobro, obrani Đorđević. Đorđević. Daleko lopta od Vujetića. Marinković, ponovo lopta za goste. Miljković. Pokušaće po levoj strani da napadnu gosti. Vesić spretni od Stojković, je izbacio loptu u aut. I drugo poluvreme nalik prvo, nažalost. Dosta nepovezanosti s jedne i s druge strane. Stigne lopta nekako do kaznenog prostora, ali fale ti završni udarci. Vesić dobar u odbrani. Vesić. Cakić daleko od gola u poziciji desnog veznog. Stojanović, Ristić, da li sada mogu domaći nešto da urade? Ristić, Stojanović, ponovo sporo, sve to ide. Milunović. Aleksić, ni Trniniću, ni Milunoviću lopta. Biće verovatno uskoro izmena, posebno i kod jednih i kod drugih. U Šušerović izvršena jedna na poluvremenu, Blagović zamenio Perišića. Aleksić, Milunović, Cakić, evo lopte za Đorđevića, Đorđević, i dalje Đorđević, lopta za Milunovića, Milunović, dva igrača oko njega, Đorđević, Đorđević, jao, šta je sada Đorđević uradio, nije uspio da prihvati tu loptu kako treba. 57. minut. Na malom prostoru su pokušali da izigraju odbranu Šuštera fudbaleri. Umke, evo sada lopte za Markovića. Marković, mislim da će ovu loptu ipak uhvatiti golman domaćih. Vladimir Lukić, koji je dobro pratio ovu akciju gostiju. Marko Stojanović. Milunović. Dalje Milunović sa loptom. Vujetić. Milunović. Presekao je ovu loptu Lazarević. Dobro odbrana među zadacima. Ristić. Ristić kratko sa Cakićem. Trnić sada na poziciji štopera. Prekršaj nad Markom Stojanovićem od strane Krstića. Vujetić. Lopta na desnu za Vesića. Ponovo domaći polako preuzimaju terensku inicijativu. Ristić. Stojanović. Stojanović lopta ka Đorđeviću, ali dobro odbrani Miljkovića. To sve raščišćava Stojković, Stanković. Stojanović na desnu stranu za Vujetića. Stanković pa Vujetić. Aleksić. Ja, ipak to bio Đorđević, pardon. Marković pokušao, Cakić pokušao atraktivno, ali nema efekta nekog na igru. Stanković ne može da najbolje odigrao glavom, Krstić. Ali odličan u odbrani Marko Stojanović, bez fala oduzima loptu. Može li sada Umka nešto da uradi Đorđević, ali ima tamo dovoljno igrača Šušera u odbrani. Na travi je Đorđević. Zaustavio je sudija Ignjatović igru, pošto je Ilija Đorđević ostao na travi. Nastavljen meč, bit će vrat uskoro nekih izmena. I to dvostruka kao prvo u ekipi Umke. Stojanović, evo lopte za Aleksića na levom krilu. Aleksić, unutra su Milunović i Cakić. Za malo je zakasni Milunović. Odlična akcija domaćeg tima. Možda i najlepša akcija na čitavom meču.
školski odigrana polu kontra. Lopta na levo krilo za Aleksića, dobar centar šut u 5 metara, ali za malo je bio kratak Milunović i na kraju sigurna intervencija Grčića. Pokušao Stojković, tamo usamljen, ipak Stojković i dalje. Stojković je bio sebičan ovde. Na kraju Stojković čini se faul u napadu. Na kraju su Stojković i da li je to Stanković. A dvostruka izmena u ekipi Umke, u igru će broj 15 Filip Malić i broj 16 Nikola Pešić, koliko vidim. Dakle, Filip Malić je ušao umesto Aleksića. A Pešić umesto Đorđevića. Broj 7 i 11 su izašli. Pridigao se Stojković, pridigao se Stanković. Najvažnije je da to bez povreda sve. Ali pošto je Stojković ukazio na pomoć, on mora da napusti meč u igru. Na kratko, naravno. Vidjet ćemo sad kako će sa tim nekom novom pozicijom, pre svega u toj napadačkoj liniji delovati ekipa Umke. Cakić je prešao na poziciju levo krila, koje je prvo krilo Đorđević, pa posle Aleksić. Pešić je prešao na špica. Evo lopte za Vesića, daleko od njega. A Malić će igrati tu desnog ofanzivnog, čini mi se. Ili će se on spustiti na beka, a Vesić da igra ofanzivnije, tako je. Malić će odigrati na poziciji desnog beka, a Jovan Vesić na poziciji desnog ofanzivnog, bar tako bi trebalo. Vidjet ćemo, naravno. Marinković. 62 minuta igre, 17 minuta igre u nastavku. I dalje 0-0. Miljković. Nazad za Uroša Grčića. Grčić. Pritisak Milunovića. Đurić. Lopte za Marinkovića. Presekli su loptu. Trninić. Trninić, evo lopte za Pešića. Pešić. Pešić i dalje komplikuje Pešić. I samo peti korner. Kakva prilika za Pešića. Nema ni kornera, pardon. Lopta se ipak od Pešića odbila. Dvostruka izmena u ekipi Šušnjara. Izašao je broj 9 Marković. Ušao Lazarević umesto njega. I u igru će broj 16 Nikola Grubišić. Iz igre izlazi. Da li je to broj 3 Đuketić koji se dosta trudio? Mislim da jeste broj 3 Nikola Đuketić. Umesto njega Nikola Grubišić, samo da vidimo kako će sve to delovati na terenu. Klasične zamene. Grubišić je otišao na poziciju levog beka, a u stvari Stojković je prešao na poziciju špica, a Lazarević, Luka Lazarević, sad imamo dva Lazarevića u zanimljivo, dva Luke Lazarevića imamo, broj 8 i broj 15 i oba su u igri. U istom timu, ali dobro, naravno. Luka Lazarević koji je ušao malo pre, otišao na poziciju levo krilo ekipi Šušnjara. Milunović, evo lopte na levu stranu za Cakića, Cakić. I dalje lopta kod Cakića, dobar pokušaj. Onako, ajde, solidan pokušaj Cakića, da ne kažemo. 64. minut. Miljković. Lopta ka Lazareviću ili ka Stojkoviću, ipak Stanković bolji skok od Stojkovića. Trninić. Lopta nazad za Ristića, evo ponovo lopta za Trninića. Marko Stojanović. Milunović.
Vujetić. Stojanović. Greši Stojanović, presekao je to Stojković. Evo lopta ka Stojkoviću, ali daleko je od nje. Tu su bili za svaki slučaj i Stojanović i Simonović. Ristić. Stojanović. Očigledno, Vesić i Malić će menjati tu poziciju krila i beka na desnoj strani. Milunović. Ristić. Ponovo Milunović. Evo lopta na levoj strani za Trnića. Nije uspio da primi tu loptu. Dobro je bilo upućeno od strane Milunovića. Bližimo se polovini igre u nastavku. Konkretni fudbaleri Umke u drugom delu. Ekipe Šušnjara. Morat će se vratiti nazad. Vladimir Bošković. Bošković vraća loptu tamo gde svog stopera. Miljković. Miljković. Lopta na levu stranu za Grubišića. Grubišić. Lazarević. Ne stiže loptu do Krstića. Marko Stojanović dobro postavljen. Malić. Sjajno se Vesić snašao, Vesić. Ali Salović malo preteruje. Treba da se slobodi te lopte Vesić. Evo lopte za Ristića, Ristić. Cakić. Pokuši sa Vujetićem, Trnić iz drugog plana. Dobar start Boškovića. Gore je prošao u ovom startu Bošković. Da li će biti potrebna lekarska pomoć? Biće. Ponovo Marija Mitrović, doktor. Prvi put u nastavku, treći put ukupno. Aut je za ekipu Umke. Uklizao je Vladimir Bošković požrtvovano Milošu Trniću. Moguće da ga je Trnić onda malo zakačio. Nije bilo to nikakve namere, da se i Miloš Trnić drži za ruku. Morat će da izađe iz igre Vladimir Bošković. Sportski pozdrav Boškovića i Trnića, nije bilo to nikakve namere. Cakić se lopta odmijemo, da će to biti ubacivanje u baš u kazneni prostor. Cakić, lopta je išla na Pešića, Krstić. Dobar Cakić, Stojanović, Vujetić. Vesić, i dalje Vesić. Lopta ka Milunoviću, malo ga je zbunio Marinković, ipak lopta ostaje dalje u posledu futbolera Umke, Trninić, malo muke sa prijemom, Trninić. Na kraju loptu van igre izbacuje Blagojević. Terenske inicijative Umčana. Iskusni Marinković, Boga mi daleko izbacio ovu loptu. Polovina igre u nastavku je prošla, ušli smo u poštenju četvrtinu meča, možemo tako slovo da kažemo, 68. Sada je počeo i 69. minut. Trnić. I dalje Trnić, centriš u desnu nogu. Nije to tako loše bilo. Malić je zakratio loptu, ali preko gola Filip Malić. 69. minut. Grčić. Dobar skok u Vujetić, ne stiže lopta do Pešića. Još jednom Vujetić, borben. Malić. Ili Pešić. Pešić je to bio Cakić, borben, Milunović. Evo je Milunović, lopta levu stranu za Cakića. Cakić, tu je i Trninić. Slav centar šut Cakića. Lopta u gol autu.
možda je bilo bolje da je provodan vrati Trniniću, ali ima najbolju nameru. Dušan Cakić. Lopta za Uroša Grčića. Odličan skok Stankovića, bolje u duelu Stojkovića, Malić, sada je napravio prekršaj, jeste zakačio rukom jednog igrača ekipe Šušnjara. Broj 5, čini mi se, Nikola Đurić, čini mi se, ne, Đurić nije. Broj 8, Luka Lazarević. Marinković, lopta nazad za Đurića. Đurić, dobro se snašao. Prevario je Pešića. Miljković. Malo ovde preseče Vujetić, Milunović, dosta agresivni ofanziv Cjumke. Obradović nije uspeo tu loptu da iskontroliše. Evo lopta za Stojanovića. Stojanović, odlična lopta za Cakića. Cakić, dolaze do Boško zatvori Cakić, dugačak pas, nije uspeo Pešić da zahvati loptu. Stojanović, ništa, još jedna dobra akcija domaćih, odlazi u nepovrat. 71. minut. Krstić. Na kraju, dobro odbrani Trninić. Aut je za Šušnjar, Vladimir Bošković, Blagojević. Pokušat će Blagojević nešto po toj desnoj strani da uradi, došao je tu Cakić da pomogne, nije lopta izašla. Trninić, ako bar pokazuje sudija, Ristić to raščišćava. Pokušat će Pešić da stigne do nje. Borbeni Pešić, ipak lopta stiže u kazneni prostor i sigurna intervencija Uroša Grčića. Lopta na levu stranu za Nikolu Grubišića. Grubišić, Miljković, Đurić. Bošković. Nema rešenja fudbalera Šušnjara u nastavku. Vujetić, Milunović. Lopta za Malića, morat će lopta se vratiti nazad malo za Vesića. Vesić, Malić. Stojanović, Milunović. Lopta ka Maliću, Malić pokušava u kaznenom prostoru, Malić. Ima li kornera? Da! E, sada je peti udarac iz ugla. Za ekipu Umke. Odlazi da ga izvede Miloš Trnica, desne strane. Navačena lopta. Mislim da je pogodila Pešića u leđa. Malić, Luka Lazarević pokušava da prođe, ipak prekršaj fudbalera Umke, ali dobro, bolje i to za domaći tim. Ne svirano. Nego je to kontra Šušnjara, koja bi gosti mogli, boga mi, da su uspeli da naprave neku ozbiljnu kontru i da ozbiljnije ugroze gol. Vladimira Lukića. Grubišić, lopta ka Luki Lazareviću, Lazarević je duelu sa Vesićem, prekršaj Vesića. Naočala lopta na Stojkovića, dobro skoku Stanković još jednom. Bošković, centar šut Boškovića. Niko tamo nije uspio da zahvati loptu, ona dođe na levu stranu do Grubišića. Grubišić, prvi put u ozbiljnoj napadačkoj akciji. Stanković, bit će ovo prekršaj Luke Lazarevića, pušta na prednost Vesić. Pešić pokušao da prođe, ali će završiti loptu u igri. Ne, nije uspeo. Bit će žuti karton za mladog Luku Lazarevića.
sa brojem 15. Drugi je Luka Lazarević, ekipi Šušera, sa brojem 8, koji igra celu utakmicu 93. godište. Luka Lazarević sa brojem 15 i 2002. Auke za Šušnjar. 15 minuta do kraja meča. Milunović. Slabo su ovo izveli gosti. Milunović, lopta ka Pešiću. Daleko od Pešića. Treba je ovde kraći pas. Grčić to lagano rešao. Nije želao ništa riziku. Izbacio loptu van igre. Vesić. Milunović. Ponovo Vesić. Trnić, dobro se snašao, lopta za Stojanovića, Stojanović, Cakić, ponovo Stojanović, Stojanović, traži prostor za udarac, udarac Stojanovića, neprecizno. Ispucao loptu. Nije lopta stigla na levu stranu od Cakića. Lopta ga Stojkoviću, dobar Ristić u odbrani. Ponosi loptu Marko Stojanović. Ristić. Smireno ka Stojanoviću, neprecizno, ali dobra ideja je bila. Nema panike, sada ima Umke. Šavovi domaći da igraju. Vladimir Bošković. Dobro skoku Trninić. Evo možda prilike. Luka Lazarević se našao u izvanrednoj prilici. Dakle, nekog malo karambola s loptom nije se znala gde će šta će. Luka Lazarević, 77. minut. Prvi pokušaj gosti u nastavku. Dobar skok Marinković. Lopta u autu. Stojanović. Stojanović, lopta na desnu stranu za Vujetića. Vujetić. I dalje Vujetić. Centar šut Vujetić, ali slabo, slabo lopta završao u gol autu. I druge lopte u terenu. Uroš Grčić to izbacuje van igre. A sada će ovu loptu, koju je imao prvu, ispucati sa peterca. Grčić, ispucavanje na Stojkovića. Najbolji skok je bio Vujetić. Malić, Vesić, Milunović, nije uspeo Malić da prevari Marinković, ali lopta stigla do Vesića, ponovo u posjedu domaćeg tima, Trninić, Marinković izbacuje van igre, aut je za Umku. Vujetić. Lopta za Pešića, Pešić, samo usamljen je Pešić. Lopta za Vesića, Vesić. Nije uspeo centra kako treba, aut samo za domaći tim. Brane se fudbaleri Šušera, čitavo drugo poluvreme praktično. Milunović. Posilo, to je Luka Lazarević, novi aut. Fudbaleri u belo-plavoj opremi. Milunović.
Grubišić ispred njega nije uspeo centrem, umeć kako treba, lopta išla po zemlji. Lazarević, lopta za Stojkovića. To je lepo ga zagradio iskusni Stanković, koji je izveo aut, doslovno para na štoperskoj poziciji Ristića. Ristić ne želi ništa da riđe, koji je vraća loptu za golmana Lukića. Lukić, Stanković. Stanković, lopta ka Maliću, tamo na poziciji desnog krila, neprecizno, daleko od Malića, završao u autu. Ubacivanje sa strane za goste, Grubišić. Cakić i Bošković, Bošković bolje u tom duelu, stigao do lopte, Cakić ponovo. Nema prekršaja. Marinković, sada vidimo da li može Šuša nešto iz ove akcije. Blagojević, Marinković. Evo lopta za Krstića, nema ofsajda, puštena da se igra. Izgubili su loptu fudbaleri Šušnjara. Ristić. Cakić za Trnića, Trnić sada za Cakića u ofsajdu. Cakić ili Trnić pre toga. Poslednjih 10 minuta meča. 81. minut se igra. Đurić. Spora lopta. Lagana intervencija Trninića. Lopta ka Pešiću. Evo Pešića. Ali malo sa strane, Pešić i dalje, Pešić, udarac Pešića, Grčić brani, prečka! Kakva prilika je ovo bila za Umku, sve je bilo odrađeno kako treba. Nije bila baš tako ni laka pozicija za Pešića, Milunović. Mogli su domaći sada do vodstva. Ali, udarac Pešića. Uspeo je Grčić tamo da sprovede do prečke. 82. minut. Nikola Pešić. Vujetić. Centar šut Vujetića, dobro. Koku Miljković. Stojković sam usamljen, mada da vidimo da li će biti brži od trojice igrača ekipe Umke. Stojković! Stojković i dalje Stojković! Imali penala? Ne! Izgubio je snagu, voga mi, moglo je bude nezgodno po domaćina. Stojković u 83. minutu. Vuko je loptu, nije se ni bunio, sam je pao. Pešić. Pešić i Đurić pušta na prednost. Cakić. Cakić, evo lopte za Milunovića. Milunović se namešta Milunović i brani Grčić. Sve više uzbuđenja kako se bliži kraj meča pred golom Šušnjara. 83. minut. Milunović se namestio na levu nogu. Da li nas očekuje paklen finiš? Vidjet ćemo. Domaći očigledno žele tri boda. Pešić, Milunović, slabo ispod savlje to bilo Grčića. Pešić nije uspio da uhvati loptu, na kraju hvata loptu Grčić. Boga mi, ovih poslednjih tri minuta ili poslednje dva minuta bili smo više uzbuđeni nego na čitavom meču. Evo prilike Blagojević, Blagojević, Luka Lazarević, Lazarević. Evo prilike za goste, imali gol, evo! Jop, šta je sada promašio Blagojević? Kakva prilika! Kakva prilika za... Na kraju za Blagojevića. Prebacio je prazan gol sa nekoliko metara. 84. minut. Nije bilo ofsajda. Luka Lazarević je uspio da dođe do loptu.
moguće da je neko dobio žuti karton, ali nisam siguran ko. Da li neko od domaćih zbog protesta. Opasni gosti iz kontre. Domaći imaju takođe dve dobre situacije. Nije uspeo Malić da dođe do lopte. Borbeni Vesić. Lopta ka Trniću, Trninić. Milunović, lopta za Cakića, Cakić. Cakić, evo lopte, ima i gola, nema! Još jednom! Đurić je zahvatio loptu, išla je ka golu. Umalo autogol, dobro se snašao Grčić. Na kraju, da li je korner ili ne? Nije. Izgleda, poslednji Pešić igrao loptom. 85. minut, dobar prodor Cakić, ajde Cakić će umpisati, mada je Đurić mogao da postigne autogol. Još 5 minuta regularnog dela, bit će sigurno i par minuta nadoknade. Grčić, pucavanje tamo do Stojkovića, Stojković, Krstić. Oprezan Stanković, ne da do lopta, ode do Luke Lazarevića, Stojanović, jajan potez Stojanovića, prekriše Krstića. Milunović. Dosta Cakić pravi problema po ovoj levoj strani, kada je prešao sa mesta špica, na poziciju levog krila. Ostaje Trnić tamo na zemlji, a se brzo pridigao posle duela sa Boškovićem. Vesić ne da lopta ove, wow, boga mi se smračilo. Ali može još da se igra, naravno. Prevashodno se smračilo zbog zaista oblaka koje su dosta nisko ovde. Slobodan udarac za ekipu Umke. Milunović kod lopte. Jedan igrač u živom zidu. Ponovo neko tamo povlače nekih igrača, pre svega Ristića sa nekim. Ali da vidimo. Milunović. Dobra lopta, Ristić je probao dođe do nje. Na kraju napravio faul u napadu. Ostaje na travi Stojković. Ističe 87. minut, posljednja 3 minuta, kažemo bez nadoknade. Vidjet ćemo koliko će biti nadoknade. Biće jedno 3-4 minuta sigurno. I zbog izmena, i zbog 2-3 ulaska lekara na teren. Uroš Grčić. Stanković. Lopta ponovo stiže do Grčića. Sprema se četvrti izmenu Šušnjeru, igruće Nikola Stojanović. Stojković i Stanković. Stanković se dobro snašao. Milunović. Evo lopte za Vujetića. Vujetić, desno je Vesić. Vesić. Centar šut Vesića, bit će korner. Korner broj 6 za ekipu Umke. Trnić kod lopte. Trninić, slabo, slabo je ovo bilo, mislim preko je bilo, ali slabo ono fudbalskim rečnikom rečeno. Evo sada te najavljene izmene, u igru će broj 17, Nikola Stojanović. Mislim da Stojković izlazi. Andrej Stojković, umesto njega Nikola Stojanović.
poslednji minut regularnog dela. Uroš Grčić. Vujetić bolje u skoku od Marinkovića. Marinković može i dobio neki udarac tu od mladog Vujetića, kapitena domaćeg tima. Četiri minuta nadoknada će se igrati. Četiri minuta nadoknada će se igrati kad istekneš ovih 5-6 sekundi. Aut za Umku, Stanković. Nije uspeo da šutne loptu, došao tu Nikola Stojanović za smeta. Probao da mu oduzme loptu, na kraju ne baš najsjajnije ispucavanje Lukić, ali nije ni lopta bila baš kako treba upućena od strane Stankovića. Grubišić. Grubišić, ne znaš, lopta do Krstića. Ispred Pešića dobro interveniše Marinković, Đurić. Lopta ka Krstiću koji u ofsajdu jeste. Dobro su sudije obavili danas svoj posao. Mislim, kako god da se završi utakmica, osim ako se ne zimaš nešto, niko neće imati zamerke na suđenje, ukoliko se nastaje ovako, bez obzira, kažemo, na krajnji rezultat meča, lopta za Grčića, Grčić ispucava, lopta na Luku Lazarevića, dobro, postavljeni Vesić ga zagradio, lopta u autu, za domaće Vesić, pogreši Stojanović. Stojanović i Krstić. Na kraju prekršaj Marka Stojanovića i žuti karton za njega. Tri žuta kartona za domaće, dva za goste. Da vidimo da li može Šušer eventualno do prilike i možda do gola i pobede po ovoj nadoknadi vremena. Luka Lazarević sa loptom. I to onaj mlađi. Lazarević, na prvu stativu išlo, požutovani Ristić, dobar Vesić, na kraju nekud igrača Umke, tačnije Šušer izbacio tu loptu out, polako se bližimo i kraju nadoknade, kažemo sve tamnije, boga mi, vidi se još, ali... Znači pola šest. Evo lopta ka Krstiću, Krstić, Krstić. Dobro se snašli fudbaleri Umke za sada. Cakić, Stojanović, neprezan pas ka Trniniću. Đurić, lopta ka Luki Lazareviću, Lazarević. Samo spoljni deo mreže, 93. minut da pišemo recimo. Luki Lazareviću. Da je uspio da poklopi loptu kako je hteo, mogla ovo da završi u mreži. Lukić. Dobro skok u Marinković iznad Pešića. Milunović pokušava prođe po desnoj strani. Milunović. Vujetić. Evo lopta na levu stranu za Cakića. Cakić. Evo prilike Trninić. Dobro je, dobro je. Nema prilike, nema gola, ali nadamo se da ovde niko nije povređen. Glavama se sudili Trninić i jedan igrač ekipe Šušnjara. Nadamo se da je sve u redu i sa jednim i sa drugim. Odmah je sudija bio tu blizu, prekinuo meč. Najvažnije je da sve bude u redu s ovim momcima. Mislim da će biti, ako im bar deluje.
Koštarenice pridigao. A nadamo se da je u redu i sve sa igračem Šušera. Nisam siguran u kome se radi, da li je to Đurić ili već neko. Poslednja prilika, verovatno, na meču. Hteo je glavu na ovu loptu koja je bila pred golom da ide. Trnić hrabro se postavio. Đurić, čini mi se. Mislim da je to to što se tiče ovog meča, onako solidna fudbalska predstava. Poslednjih 15-ak minuta je bio onaj pravi fudbal koji bismo želeli da gledamo tokom čitavog meča. Ali poslednji zvižduk sudije Jordana Ignjatovića u 19. kolu Zonske lige Beograd, Umka Šuša 0-0. Dobro su imali ipak nešto više prilika, možda su bili bliži pobedi, ali dobro. Nisu iskoristili oni svoje, imala ekipa i Šuša neke svoje prilike. Umka 0, Šuša 0. Kažemo, solidna fudbalska predstava, ali mislim da su oni ipak igrači ostali dužni bar za koji gol na ovom meču. To bi bilo sve što se tiče prenosa Zonske lige za Fudbalski savez Beograda ovog vikenda. Čujemo se i vidimo narednog vikenda sa nekih drugih terena širom Beograda i okoline sa Zonske fudbalske lige Beograd. Sportski pozdrav! Thank you.